Politički analitičar Stevica Deđanski rekao je da je u američkoj politici korupcija legalizowana kroz donacije, o čemu govori i to što je kandidata demokrata za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Kamala Harris za kratko vrijeme skupila mnogo novca, te ukazao da to ujedno pokazuje i ogroman strah elita u vezi sa demokratskom strankom od pobjede republikanskog kandidata Donalda Trumpa. Deđanski je podsjetio da je Trump rekao da će ih promijeniti i skloniti i promijeniti kurs kojim je do sada vođena Amerika. Taj strah kod njih je izazvao da donacije budu mnogo veće, ali mislim da je to uzaludna stvar. Trump skoro je izvjesno ili sigurno je da poveća. On je istakao da finansiranje kampanja predsjedničkih izbora na izborima u Sjedinjenim Američkim Državama i ogromne sume novca koje se tokom izborne kampanje prikupljaju pokazuju da je u američkoj politici korupcija legalizowana kroz donacije. Američka politika je zaista specifična po tom pitanju. Oni vole da dele lekcije svima po svetu, ali bukvalno svima o tome da treba da se vodi demokratska politika, nezavisna politika, da se ne utiče od strane privrede i svih ostalih na političare, a kod njih je legalizowana korupcija kroz donacije. Mislim, jednostavno kroz lobiranje. Vi znate da razne zemlje plaćaju lobiste u Americi, a koji su kongresmeni, senatori i tako dalje, i to se smatra kao da je normalno. Ja lično mislim da nije, ali eto, živimo kada već to rade ljudi koji su izabrani, zamisli koje onda ulaganje i ko sve ima interese da ulaže u kandidate i da li onako logičko razmišljanje bilo kog čovjeka, da li ti ljudi imaju obavezu posla neku. Pa naravno da imaju, niko ne daje novac ako za to ne očekuje neku kontra uslugu. Prema njegovim riječima nema dileme da oni koji daju donacije imaju interese zbog kojeg finansiraju predsjedničke kandidate, malo se kockajući u zavisnosti od toga za koga se procjenjuje da će pobijediti. Naravno, postoji i politički ugao gledanja na ovu stvar. Neko ne podržava politiku demokrata koja je razorila svjetsku privredu, a neko ne podržava Trumpa koji to hoće da promeni, rekao je Deđanski.